Dobro večer želim, uvaženi gledaoci, pratite Pljevesku hroniku za utorak 5. mart. Na samom početku vijesti dana. Održan radni sastanak predstavnika opštine i UNDP-a. Elektroprivreda Crne Gore će pokazati društvenu odgovornost prema sredinama u kojima se proizvodi električna energija, kazao za našu televiziju izvršni direktor ove kompanije Ivan Bulatović. Danas je svjetski dan energetske efikasnosti. Usluge podrške za život u zajednici izuzetno značajne za djecu, mlade, odrasle s invaliditetom, zaključak okruglog stola koji je organizovala nevladina organizacija Prvo udruženje roditelja djece i omladine sa smetnjama u razvoju. Internacionalna kulturna asocijacija 14. marta organizuje promociju prvog zbornika Slavuisa Breznice. Odbojkašica Rudara sutra od 19. časova gostuje jedinstvu u Bijelom polju. Vrijeme sutra promjenjivo do potpuno oblačno, popodne kiša. Predsjednik opštine Pljevlje dr. Dario Vraneš sa saradnicima i Ekaterinom Paniklovom, stalnom predstavnicom UNDP-a u Crnoj Gori, Aleksandrom Kiković iz UNDP-a, održao je radni sastanak uoči održavanja drugog dijaloga za pravednu tranziciju u Crnoj Gori. Na sastanku se razgovaralo i o aktuelnim projektima u kojima su opština Pljevlja i UNDP partneri. Radni sastanak imao je za cilj podsticanje saradnje i nastavak otvorenog razgovora o prilikama i potencijalnim budućim inicijativama za razvoj Pljevalja. U ne tako davnoj posjeti Pljevljima stalna predstavnica UNDP-a u Crnoj Gori, Ekaterina Paniklova, poručila je da je razgovor o tranziciji zapravo razgovor o razvoju ljudskog kapitala, perspektivi budućih generacija, održivom i inkluzivnom razvoju. Građani i građanke Pljevalja aktivno učestvuju u dijalogu, a njihovi stavovi i potrebe su osnovna smjernica za kreiranje mape puta pravedne tranzicije. Ovaj proces znači usmjeravanje potencijala i resursa na rješenja kojima će se ulagati u razvoj ljudskog kapitala u Pljevljima, diverzifikovati privreda, izgraditi snažni program i podrške tržištu rada, ulagati u edukaciju i osposobljavanje radne snage i razvoja preduzetništva, naročito ohrabrujući mlade da budu nosioci promjena u svom gradu. Da Pljevlja imaju potencijal za to, pokazuju primjeri inovativnih i kreativnih ideja i rješenja ljudi u Pljevljima, kao što je Inženjerska škola nauke, koju grupa mladih entuzijasta iz NVO KSAN već 4 godine organizuje u cilju promocije inovacija i nauke među mladima, istakla je Paniklova. Društvena odgovornost Elektroprivrede Crne Gore biće u potpunosti na kolosijeku koji je trasiralo prethodno rukovodstvo ove kompanije, kazao izvršni direktor najveće crnogorske kompanije Ivan Bulatović. On je istakao da Pljevljaci nemaju razloga da brinu i da će u skladu sa poslovnom politikom ove kompanije nastaviti sa društveno odgovornim partnerstvom. Promjenom rukovodstva Elektroprivrede Crne Gore Pljevljaci su iskazali bojazan da će se nastaviti sa praksom koja je bilo 2010. do 2020. godine. Prethodno rukovodstvo promijenilo je sliku u ovoj kompaniji. Postali su partneri zdravstvenim ustanovama, institucijama kulture, obrazovnim ustanovama, podržavali razvoj nauke, mladih i sporta. Korporativna društvena odgovornost je izuzetno značajan segment u savremenom poslovanju i polje kojem će Elektroprivreda Crne Gore poklanjati veliku pažnju, kazao je za našu televiziju izvršni direktor Elektroprivrede Ivan Bulatović. Elektroprivreda Crne Gore je bila i bit će društveno odgovorna kompanija. Mi znamo da prepoznamo, da kažem, koji su to benefiti i za društvenu zajednicu u kojoj poslujemo, ali također i za benefiti za Elektroprivredu da bi se ona reprezentovala na najbolji mogući način, tako da ćemo u perspektivi voditi računa i o zastupljenosti tih donacija i sponzorstava po regionima Crne Gore. Naravno, uvažavajući činjenicu da za Pljevlja su zbog termoelektrane Pljevlja svakako Pljevlja, Nikšić i Plužine moramo imati više senzibiliteta prema tim opštinama, tako da ćemo i u tom, ja mislim da je i u prethodnom menadžmentu bilo, a naravno i ja ću kao novi menadžment voditi računa da tu imamo, da kažem, veća sponzorstva i veće donacije i veću društvenu odgovornost prema tim opštinama u kojima poslujemo. Pored popusta na plaćanje računa za električnu energiju u januaru i februaru kao i martu, mjesecima kada je zagađenost povećanja, Elektroprivreda Crne Gore pokazala je dozu društvene odgovornosti donacijama opštoj bolnici i domu zdravlja, pomaganjem organizacije naučnih manifestacija, sportskih klubova, sanacijom odlagališta, redovnim održavanjem vodenog ogledala na Maljevcu.
Po riječima Bulatović, ovaj trend će se nastaviti, a nama ustaje da vidimo da li će to biti tako. Svjetski dan energetske efikasnosti obilježava se gotovo 3 decenije svakog 5. marta. U posljednjih par godina u našem gradu energetskoj efikasnosti poklanja se veliki značaj kroz utopljavanje zgrada kolektivnog i individualnog stanovanja. Energetska efikasnost podrazumijeva, pored uštede energije, i njeno racionalno korištenje. Svakako ovi pojmovi podrazumijevaju da se njihovom kombinacijom ne utiče na kvalitet življenja. Naši sugrađani su shvatili da racionalno korištenje, u prvom redu toplotne energije, smanjuje potrošnju energenata, što se pozitivno odražava na njihov budžet, ali i na kvalitet životne sredine. Opština Pljevlja od 2020. godine izdvaja značajna finansijska sredstva za subvencionisanje utopljavanja zgrada kolektivnog i individualnog stanovanja. Sigurno je da ovi projekti i ovo utopljavanje zgrada i smanjenje korištenja uglja znatno utiče na smanjenje zagađenosti u našem gradu. Opština Pljevlja, Direkcija za izgradnju, je nastavila da radi ove projekte energetske efikasnosti, kako kolektivnog stanovanja stambenih zgrada, tako i projekat koji radimo sa UNDP-om već par godina vezano za individualne kuće. Do sad je odrađeno 44 stambene zgrade. U proteklih 4 godine, 2020. i 2021. 2022. i 2023. A i ove godine smo opredijelili značajna sredstva za 2024. godinu i planiramo još 15 zgrada da završimo. Mogu reći da je u cijelom prethodnom periodu potrošeno nešto oko 2 miliona sredstava, a mi smo ove godine čak 2 miliona i 350.000 opredijelili za sredstva energetske efikasnosti, jer stvarno razumijemo značaj energetske efikasnosti i značaj koliko to doprinosi poboljšanju životne sredine u našem gradu. Projekat opštine sa UNDP-om usmjeren je na objekte individualnog stanovanja, to jeste privatne kuće. Protekle 2 godine je odrađeno nešto oko 160 kuća, ove godine je prijavljeno 210 korisnika i mi smo već sad pokrenuli proceduru za izradu predmjera i predračuna radova, tako da bi vrlo brzo taj projekat trebao da krene i onda se radi da bi stigli da iskoristimo maksimalno u građevinsku sezonu. Obilježavanju ovog važnog ekološkog datuma svoj doprinos dalo i Ministarstvo energetike i rudarstva. Građanima Pljevalja ispred hotela Pljevlja u ponedjeljak 4. marta dijelili su promotivni materijal, brošure sa savjetima za povećanje energetske efikasnosti u domaćinstvima i LED sijalice. Službenici Regionalnog centra bezbjednosti Zapad, Odjeljenja bezbjednosti Pljevlja, preduzimajući preventivne mjere i radnje na pronalasku nedozvoljenih sredstava u posjedu građana, shodno prikupljenim operativnim saznanjima uz prethodno odobrenje nadležnog sudije za istragu Osnovnog suda iz Pljevalja, izvršili su pretres porodične kuće i pomoćnih prostorija koje koristi RM 36 godina. Tom prilikom pronađena je i privremeno oduzeta puška marke Zastava kalibra 16 mm i 22 komada puščane municije. Dežurnom tužiocu u Osnovnom državnom tužilaštvu u Pljevljima, koji upoznat sa događajem, upućeni su spisi predmeta na dalju nadležnost i eventualnu kvalifikaciju krivičnog djela. Aktivnosti na pronalasku oružja u ilegalnom posjedu kod građana su kontinuirana aktivnost službenika Odjeljenja bezbjednosti Pljevlja. S tim u vezi, tokom februara pronađeno je više komada oružja raznog kalibra u ilegalnom posjedu građana, te podnijeta krivična prijava protiv operativno interesantnog lica zbog krivičnog dijela nedozvoljeno držanje i nošenje oružja i eksplozivnih materija. Naime, pretresom porodične kuće ŽM u Pljevljima, koji koristi njegov sin RM, koji je označen kao operativno interesantno lice, pronađeno je 116 komada municije različite vrste i kalibra. Po nalogu Osnovnog državnog tužioca u Pljevljima, koji je obaviješten o događaju protiv ŽM, je podnijeta krivična prijava u redovnom postupku zbog sumnje da je izvršio krivično djelo nedozvoljeno držanje i nošenje oružja i eksplozivnih materija, kaže se u saopštenju Uprave policije.
Tokom prethodnog vikenda na crnogorskim putevima evidentirane su 52 saobraćajne nezgode u kojima je 6 lica zadobilo teške, a 19 lica lake tjelesne povrede. U istom periodu pripadnici saobraćajne policije su u okviru represivnih aktivnosti podnijeli 168 prekršajnih prijava, izdali 1034 prekršajna naloga, privremeno oduzeli 16 pari registarskih oznaka i isto toliko vozila isključili iz saobraćaja. Slobode je lišeno 56 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, opojnih droga ili drugih psihoaktivnih supstanci i ostalih težih prekršaja iz oblasti saobraćaja. Od ukupnog broja lica lišenih slobode u saobraćaju petak, subotu i nedjelju, 19 vozača slobode je lišeno u Podgorici, a po 5 vozača lišenih slobode u Pljevljima, Baru, Budvi i Bijelom Polju. Usluge podrške za život u zajednici izuzetno su značajne za djecu, mlade, odrasle s invaliditetom i njihove porodice i država bi trebalo da omogući njihovu dugoročnu održivost, saopšteno je na okruglom stolu koji je organizovala nevladina organizacija Prvo udruženje roditelja djece i omladine sa smetnjama u razvoju. Izvršna direktorica NARDOS-a Svetlana Dujović podsjetila je da se u izvještaju Evropske komisije za 2023. godinu navodi da nije bilo napretka u deinstitucionalizaciji i prelasku na usluge u zajednici i porodici, posebno u pogledu djece. Pojasnila je da su usluge podrške za život u zajednici, dnevni boravak, pomoć u kući, stanovanje uz podršku, personalna asistencija, tumačenje i prevođenje na znakovni jezik. Što se tiče usluge pomoći u kući, u Crnoj Gori trenutno ima 10 licenciranih pružaoca usluge. Ako se nešto nije baš promijenilo umeđu vremenu, jer to je iz onog registra pružalaca usluga sa sajta Ministarstva rada i socijalnog staranja. Ono što je bitno, to je da je to podrška djeci i osobama i porodici za zadovoljavanje svakodnevnih životnih potreba. Bitno je da bi se unaprijedio kvalitet života i prevenirao smještaj u instituciju. Jer ako pričamo o usluzi pomoći u kući, ona se pokazala kao jako važna i jako potrebna. Porodice koje godinama brinu o svom članu koji ima smetnju u razvoju ili invaliditet. Govoreći o usluzi dnevni boravak, Dujović je ukazala da je problem što nisu razdvojene usluge i standardi za djecu sa smetnjama u razvoju od standarda za mlade i za odrasla lica sa invaliditetom, ne samo u broju stručnih radnika i saradnika, nego i za sve ostalo. Potpuno su različite potrebe djece u odnosu na potrebe odraslih osoba sa invaliditetom. O standardima kvaliteta sam već pričala, mislim da moram uvesti te standarde kvaliteta. Nekako kod ciljne grupe djece sa smetnjama i teškoćama u razvoju bi trebalo navesti da se usluga pruža na način da ne ometa njihovo obrazovanje. Prostor od 5 metara kvadratnih je isto jako nizak standard za dnevne centre. Standardi za broj stručnih radnika i saradnika nisu uopšte definisani na osnovu potreba i sposobnosti, nisu uzeti u obzir stepeni podrške. Dujović je ukazala da nije definisano pružanje dodatne stručne podrške u dnevnim boravcima, kao i da ne postoji adekvatno usklađivanje individualnih planova rada u usluzi sa individualno razvojno-obrazovnim planom iz škole i vrtića. Internacionalna kulturna asocijacija organizuje 14. marta promociju prvog zbornika Slavujise Breznice. U toku su prijave za književno takmičarsko veče za djecu i mlade, književne stvaraoce, talente od 10 do 18 godina, koje je planirano da se održi 21. marta. Prvo, talenti za pisanu riječ, a zatim i entuzijasti. Ekipa Internacionalne kulturne asocijacije zajedničkim idejama za crtanim ciljevima stremi ka ostvarenju cilja u Pljevljima, to je zajednički rad na talentima i napređenju kulturnog života, kako grada, tako i države. Novu sezonu otvaraju 14. marta promocijom prvog zbornika djece i mladih književnih talenata do 18 godina iz Pljevalja pod nazivom Slavujisa Breznice, u kojoj je sabrana poezija raznovrsne tematike 10 mladih ljudi koji su ostvarili učešće na prošlogodišnjem takmičenju. Moramo da se prije svega zahvalimo gospodinu Igoru Tanjeviću koji nam je pomogao da štampamo i stvorimo taj zbornik. Kulturna asocijacija IKA je negdje zamislila da okupi sve te mlade ljude kako bi mogli da vidimo kakva je to scena u Pljevljima što se tiče mladih pjesnika i pisaca. I stvarno, kada sam pročitala njihove pjesme i priče, oduševila sam se koliko zaista bisera kriju naša Pljevlja. Pronaći će se moje, ja mislim, tri pjesme.
To je, dakle, skup pjesama djece negdje koja su učestvovala, koja su bila dobrovoljna da svoje radove izlože u knjizi od prethodne sezone. Tako da pozivam sve da dođu i da nas gledaju. Nadam se da će se pljevljaci odazvati u što većem broju. U toku su i prijave za književno takmičarsko veče za djecu i mlade književne stvaraoce talente od 10 do 18 godina, koje je planirano da se održi 21. marta. Potrebno je na zvanični e-mail ika.crnagora@gmail.com da pošalju dvije svoje kraće pjesme ili priču u Word formatu, ime, prezime, godište, školu i ime profesora ili mentora. Tanja Laketić takmiči se već 2 godine. Prve godine osvojila je 3. mjesto, već i naredne 1. mjesto. Njen uspjeh dokaz je koliko je učešćem na takmičenjima brusila svoj poetski talenat i način na koji prenosi misli na papir. Samo budite svoji, budite originalni, nemojte da imate tremu, nemojte ovome da pristupate kao takmičenju, iako to jeste takmičenje. Naprimjer, ja sam se negdje uvijek tim vodila da kad god odem na nekako takmičenje, uopšte nemam takav osjećaj i nekako zbog toga nikad nisam imala tremu. Shvatite to kao neku igru, kao upoznavanje sa nečim novim. Smatram da ne treba da imaju tremu, da oni moraju da shvate da je publika i kao i žiri tu, da njih sluša i da čuje šta to u stvari njihova duša i njihov taj unutrašnji život, svijet mašte ima da kaže. Tu nema greški. Za 1. 3. mjesta Internacionalna kulturna asocijacija pomaže objavljivanje zbirke pjesama. Učesnici koji osvoje 1. mjesta na opštinskom takmičenju u određenim kategorijama ostvaruju učešće na finalnoj večeri na kojoj će se takmičiti pobjednici iz ostalih gradova. Internacionalna kulturna asocijacija sa predstavništvom u Pljevljima ostvarila je saradnju sa 25 opština u Crnoj Gori. Kolektivna izložba pljevskih likovnih stvaralaca bit će otvorena 6. marta u 19:00 u glavnom izložbenom prostoru galerije. Izložba pljevskih likovnih stvaralaca je tradicionalni događaj koji se duži niz godina organizuje u javnoj ustanovi Umjetnička galerija Vitomir Srbljanović. Izložba koja okuplja stvaraoce sa i bez akademskih umjetničkih zvanja je specifična po tome što se na njoj može pratiti sveobuhvatna likovna scena u Pljevljima. Ovaj vid kolektivnog izlaganja stvaralaca amatera i onih koji to nisu je važan za sve likovne stvaraoce u opštini Pljevlja, jer je to prilika i mogućnost da budu zajedno zastupljeni kao stvaraoci i činioci jedne nezavisne scene koja je jedna od bogatijih u Crnoj Gori i šire. Na ovaj način javnost dobija uvid u rad autora iz Pljevalja koji se bave stvaralaštvom. Odbojkašice Rudara s jutra od 19:00 gostuje ekipi Jedinstva u Bijelom polju. Utakmicama 15. kola utorak 5. i srijedu 6. marta nastavlja se Superliga Elektroprivrede Crne Gore za odbojkašice. U derbiju Sjevera u srijedu od 19 sati u Bijelom polju u sportskom centru Nikoljac Jedinstvo će dočekati Rudar. Obje ekipe su u prošlom kolu doživjele poraze. Jedinstvo je poraženo u nedavno završenoj 14. rundi od Herceg Novog, a prethodno su slavile protiv Mediterana u Budvi, a imale su i dobru utakmicu protiv Galeba na domaćem terenu. Rudar je poražen na domaćem terenu od Morače maksimalnim rezultatom, a porazi su došli protiv Budućnosti i Albatrosa, dok su odbojkašice Rudara slavile nad Mediteranom u Budvi u drugom dijelu sezone. Rudar će voditi krčevitu borbu za opstanak, a tabela kaže da je Rudar trenutno posljednje plasirani tim. Poziciju iz koje se direktno ide u niži rang pokušat će pored Rudara da izbjegne i Budvanski Mediteran, a ono što ide na ruku odbojkašicama Rudara jeste činjenica da su oba puta slavile u duelima protiv Mediterana. No Budvanke u ovom momentu imaju 2 boda više od Rudara, a težak raspored jednih i drugih govori da slijedi velika borba i težak posao za obje ekipe. Pored meča Jedinstva Rudaru, u 15. kolu sastaju se još Herceg Novi i Luka Bar, Mediteran Albatros, Gale Budućnost i Morača Akademija.
Vrijeme se jutra promjenjivo do potpuno oblačno, tokom jutra i prije podneva na jugu ponegdje slaba kiša, u drugom dijelu dana padavine će se proširiti na veći dio zemlje. Uveče u planinskim predjelima na sjeveru slab snijeg ili susnježica. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 10, najviše dnevna od 8 do 17 stepeni. Za kraj još jednom najvažnije vijesti koje su obilježile 5. mart. Održan radni sastanak predstavnika opštine i UNDP-a. Elektroprivreda Crne Gore će pokazati društvenu odgovornost prema sredinama u kojima se proizvodi električna energija, kazao za našu televiziju izvršni direktor ove kompanije Ivan Bulatović. Danas je svjetski dan energetske efikasnosti. Usluge podrške za život u zajednici izuzetno značajne za djecu, mlade, odrasle s invaliditetom, zaključak okruglog stola koji je organizovala nevladina organizacija Prvo udruženje roditelja djece i omladine sa smetnjama u razvoju. Internacionalna kulturna asocijacija 14. marta organizuje promociju prvog zbornika Slavuisa Breznice. Odbojkašica Rudara s jutra od 19. časova gostuje jedinstvu u Bijelom polju. Vrijeme s jutra promjenjivo do potpuno oblačno, popodne kiša. Uvaženi gledalci, pratili ste Pljevljsku hroniku. Pratite nas i na našem portalu tvpljevlja.me. Hvala na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.